Potpredsjednik vlade i ministar Rasim Ljajić i predsjednik parlamenta Turske Mustafa Šentop sinoć su u Istanbulu bili gosti na skupu udruženja Platforma prijatelja Sandžaka, koja okuplja veliki broj poslovnih ljudi s poreklom sa Balkana. Na skupu udruženja Platforma prijatelja Sandžaka u Istanbulu, potpredsjednik vlade Rasim Ljajić pozvao je turske privrednike poreklom sa naših prostora da održavaju veze sa Sandžakom i da ulažu u Srbiju i sandžačke opštine, s obzirom na to da je, kako je istakao, Srbija lider u regionu kada je u pitanju privlačenje stranih investicija. Turski investitori su, istakao je Ljajić, dodatno poboljšali i onako dobre odnose dve zemlje, što je garant stabilnosti u čitavom regionu. Predsjednik parlamenta Turske Mustafa Šentop istakao je da je njegova zemlja sve jača u ekonomskom i političkom smislu, kao i da je prosperitet čitavog regiona u interesu Turske. On je tom prilikom zahvalio Ljajiću na dobrom tretmanu i ambijentu koji vlada Srbije omogućava turskim investitorima, a o sastanku sa Ljajićem Šentop je izvestio i na svom Twitter nalogu.